Brza, sigurna i jeftina gradnja, kvalitetna i topla izolacija prednosti su blokova koje proizvodi italijanska firma Isotex. Do sada su napravili na ovaj način oko 80.000 objekata, a svoje poslovanje proširuju i na tržište Republike Srpske preko firme Vita Produkt. Kako je predstavljeno na seminaru u Banja Luci, ovi blokovi imaju termičku i akustičnu izolaciju, otpornost na vlagu, požare i zemljotrese, čime je zagarantovana i energetska efikasnost. Jako brzo se gradi sa ovim našim blokovima, znači smanjeno je vrijeme gradnje i jako su laki za postavljanje. Osnovne dvije prednosti prilikom postavljanja ovih naših elemenata su te da se znatno smanjuje vrijeme postavke, brža je gradnja, a samim tim se smanjuju i cijena postavke. S tim da vrlo mali broj radnika može da postavi ovakvu konstrukciju. Takozvani suvi način gradnje blokovima od drvenih vlakana i cementa do sada nije bio prisutan na našim prostorima, posebno imajući u vidu da se najveći procenat gradnje kod nas i dalje oslanja na ciglu. Građevinski radovi blokovima u Italiji i Njemačkoj tradicija su već 4 decenije. Domaće arhitekte tvrde da je ovo isplativ i kvalitetan način izgradnje objekata. Njihova prednost je u veoma brzom sistemu gradnje i malom broju radnika koji taj sistem gradnje zahtjeva. Mi se iskreno nadamo i kao fakultet smo danas prisutni ovdje i sa velikim brojem studenata kao posmatrača ovog sistema gradnje, jer smatramo da to svakako predstavlja budućnost gradnje. Veoma su ovi sistemi su prednosti jer već imaju integrisanu termoizolaciju koja naravno predstavlja osnovni uslov za energetsku efikasnost objekata. Na tržištu Republike Srpske već su se pojavili zainteresovani investitori, tako da će prvi objekat ovakvim sistemom gradnje sa sigurnošću biti urađen u Prijedoru.